Inđija, broj testiranih 14, broj pozitivnih 0. Irig, broj testiranih 11, broj pozitivnih 2. Pećinci, broj testiranih 19, broj pozitivnih 1. Ruma, broj testiranih 70, broj pozitivnih 9. Sremska Mitrovica, broj testiranih 87, broj pozitivnih 5. Stara Pazova, broj testiranih 62, broj pozitivnih 8. Šid, broj testiranih 37, broj pozitivnih 5. Ukupno u Sremu testiranih je 300, broj pozitivnih 31.